radi Allahovog zadovoljstva, bit će mu lakše. Kako su rekli nekom Arapu, Beduinu iz pustinje, čovjeku, eto, kada govorimo o Beduinima ili spominjemo ih kao ljude koji nisu znali, koji nisu bili obrazovani, pismeni, koji nisu imali mnogo znanja niti informacija, kaže nekom od tih Beduina je rečeno jedan dan, ona pustinjska žega i vrućina, hajde da jedeš i da piješ sa nama, on rekao, ja danas postim, dobrovoljni post. Pa mu je rečeno, zar postiš na ovaj dan ove žege i ove vrućine? Kaže, braćo, ovaj dunjaluk je bio, a mene nije bilo. Dakle, ovaj dunjaluk je počeo prije mene mnogo. I bit će ovaj dunjaluk, a mene neće biti. Hoće da kaže, mnogo kratko vremena sam na ovom dunjaluku. Mnogo malo vremena mi je dato. Fala uhibu an akuna ayami. Pa ne volim da, ono što smo prije pričali, prodam ove dane, potrošim ove dane u džabe. Ne volim da ih uništim. Hoću da ih iskoristim. E to je razumijevanje beduina. Kaže, ovaj dunjaluk bio, mene nije bilo. Biće, a mene bit neće. I ne želim da ove dane propastim. I tako svaki od nas treba da pokuša na taj način da razmišlja. Kaže, prenosi se u jednoj predaji, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Džabir ibn Abdillah radijallahu anhu, kaže, sedeli smo s Božim poslanikom, a Boži poslanik alejhi selam je opisivo džennet. Pa je rekao, zar nećete da vam opišem ili da vam kažem kakve su džennetske sobe? Ne govori sad o perivojima, ne govori o bašćama, ne govori o rijekama, ne govori o džennetu i njegovoj širini i ne govori o njegovoj visini. Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, zar nećete da vam kaže kakve su džennetske sobe? Pa kaže, one su od dragulja i bisera, od dragulja i bisera sastavljene. I kaže, kada si unutra vidiš ono što je vani, kada si vani vidiš šta je unutra, a u njima su takve blagodati, ono što oko nije vidjelo, ono što uho nije čulo i ono što čovjek nije mogao da zamisli. Tako Boži poslanik opisuje samo džennetske sobe ashabima. Džennetske sobe su takve, kaže, sazdane i sagrađene od ragulja i pisera, jalan drago, kamena i tako dalje, tako dalje. A kaže, a u njima su blagodati. Ono što čovjek nije vidio na dunjalku, a danas čovjek mnogo šta vidi. I ono što danas insan šta zamisli, on to nekako nacrta, pa ti prikaže kao da je istina. E kaže, Boži poslanik ovdje lijep opis, ono što nisi vidio. Nisi ni čuo da neko priča, a niti je moglo čovjeku pasti na pamet, dakle nije mogao čovjek to da zamisli. I onda pita Džabir, radi Allahu anhu, voli men hadi i gure fijale sobe. Kome pripadaju ove sobe Boži poslanič? Ko će u njih doći? Ko će biti njihov vlasnik? Kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Ove sobe pripadaju li kulli, svakom onom. Man afše salam, ko širi salam. Ko širi salam, ko radi u hizmet ove vjere, širi mir i iskrenu poruku ove vjere. Od at'ama ta'am i ko hrani glavne i stalno dijeli wa adama sija i ko stalno posti ne samo mjesec Ramazan wa adama sija wa man salla bi nasi wa nasu i ko klanja noću dok drugi ljudi spavaju. Nabroja četiri Boži poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam četiri osobine oni koji će biti stanovnici ovih sova. Ko širi salam, dakle radi u hizmetove vjere. Zatim kaže Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, onaj koji hrani glade i svoj metar dijeli na tom putu, onaj koji stalno posti, i kaže Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, onaj koji klanja noću dok drugi spavaju. Ashabi se uplašiše toga. Kaže Džabir, vome ju ti kudari ka jala sva. Ko to može da podnese Boži poslanik? Haj, neko će moći da podnese da klanja, ali neće ima da dijeli, onaj će moći da posti, ali neće moći da bude u hizmet vjeri kao, kaže Boži poslanik, ummeti tu fiku dare, moj ummet može to. Svako odmah umeta. Dakle, nije napravio izuzetak, nije rekao to može Ebu Bekir, Omer, Osman, Alija, radi Allahom umar dao na džmeku. Ili ashabi, kaže Boži poslanik, moj ummet. Oni koji su bili, oni koji će doći, do sudnjega dana. Kako Boži poslanik će? Kaže onaj koji sretne svoga brata na putu, muslimana, jednika, pa mu nazove sela, izvršio je emanet širenja sela. Ne možeš mnogo da si udali, ne možeš mnogo da jednostavno si u hizmet veri na drugi način, prenesi ono što je suština ove vjere. Prenesi ono što je ljepota ove vjere. Kaže, te nazoveš svom bratu muslimanu sela, kaže, izvršio si emane širenje sela. Kaže, onaj koji hrani glavne, onaj čovjek koji nema mnogo i metka da dijeli i da hrani siromašne,
i one koji su na iskušenjima, da pomaže, kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji zaradi da nahrani svoju porodicu, da ih zasiti, izvršuje emanet hranjenje glavi. Kaže onaj koji stalno posti, kaže onaj koji posti mjesec Ramazan i tri dana u svakom mjesecu, izvršuje emanet i računat će mu se kao da je stalno posti. I kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a onaj koji stalno klanja, koji stalno noću klanja dok drugi spavaju, onaj čovjek koji dođe i klanja jaci u džematu i ustane i klanja sabah u džematu, pisat će mu se kao da je klanjao cijelu noć. Biće mu nagrada kao da je stalno klanjao dok su drugi spavaju. I zato kaže Boži poslanik, moj ummet može. Dakle, svatko može osim onaj koji odbije. I zato Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže jako lijepu rečenicu, odnosno jako lijepu poruku kroz hadis, svako će ući u džennet osim onaj koji odbije. Svako će ući u džennet osim onaj koji sam dobrovoljno odbije da ne uđe u džennet, onaj će ući. Kako Boži poslanik, ko će odbiti? Kaže, oni koji me poslušaju, poduče se onome čemu sam ja pozivao, ući u džennet. Oni koji odbiju, sami se odbiju. Oni koji ne prihvate, sami se odbiju. Na kulu kao li kada, ostavljaju Allah, ili moraju.